Sportsko šahovsko udruženje Radnički as 1948. koje je osnovano prošle godine nastavilo je sa svojim aktivnostima u prostorijama kluba u sportskoj hali u Šidu, a reč je o nedavno pokrenutoj školi šaha, kaže predsjednik Zoran Marković. U okviru sportskog šahovskog udruženja Radnički 1948 ŠI šahovskog kluba mi smo otvorili školu šaha. Pozivamo sve dečake i devojčice od 5 do 15 godina da nam se priključe i da na neki način obnovimo šahovsku igru u Šidu, a naročito da zainteresujemo mlade za taj sport koji sad mnogi smatraju da nije profitabilan, međutim to nije tačno. Mogu da navedem mnoge igrače koji danas su se posvetili šahu, idu sa turnira na turnir i lepo žive, zarađaju od toga. Školu šaha vodit će predsjednik kluba, a među polaznicima ima i onih novih, a jedan od njih je Nemanja Krstonošić iz škole Branko Radičević, koji o interesovanju za šah kaže. Volim šah, igram od jedno 5 mjeseci i kako igram, pa mislim da prosječno igram. Zašto te privuko šah, šta ti je lepo? Pa lepo mi treba se izmišljati da i vežba se mozak preko te igre, pa sam mislio da probam i privukao me. Kako tvoji drugari kažu na to, ima li njih koje interesuje šah? Da, ima, dosta. Koje interesuje šah? Šta još vidite tu, šta vam je bolje od drugih sportova u šahu? Pa fudbal, sem šaha i fudbal i košarka. U školu šaha koja je nedavno počela da radi, članovi sportskog šahovskog udruženja Radnički i Šida pripremaju se i za novu takmičarsku sezonu Vojvodinske lige grupa Srem koja će početi početkom maja.